Smrt u domu Marka Đedovića. Član porodice izvršio samo ubistvo. Nakon što je Milana Šarac Mima upitala Stefana Karića da li je video njenu maramu, ovom takmičaru je Marko Đedović ispričao za slučaj i svoje porodice. Naime, Đedovićeva prababa je izvršila samo ubistvo i to baš maramom. Tako se moja prababa obesila o maramu, imala 105 godina, smorio je život, nije mogla više, ispričao je Đedović. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.